Da funkciju stranci lojalnost, poslušnost, postignuti rezultati pa ni kumovske veze nisu merilo moći u Srpsko-naprednoj stranci, Aleksandar Vučić je nebrojeno puta pokazao, ocenjuju analitičari. Donoseći odluke koje su dovele do razilaženja sa političkim ocem Vojislavom Šešeljem, uklanjanje osnivača partije Tomislava Nikolića, a koje su u konačnici garantovale njegovu suverenost na čelu partije. Tako gledaju i na uzgredno pojavljivanje Miloša Vučevića u ovoj predizbornoj kampanji, iako je on formalni predsjednik SNS-a. Mesta za nekog drugog lidera dok je on lider nema. Da bi neko drugi postao lider, da bi, na primjer, Vučević postao Vučić, on mora da detronizuje Vučića ili neki drugi uopšte, bilo koji. Dakle, dok je Vučić u SNS-u, to mislim da će tako biti dok SNS beleži kakve takve rezultate. Svaka promjena u stranci naprednjaka bila je kozmetička, kaže Dragomir Anđelković, pa čak i kada ste lider te iste stranke i prvi čovjek ministarstva vojnog, gde biste trebalo da imate široke nadležnosti. Vučić je politički vrlo nesiguran u svoje saradnike i polazi od toga ako Vučević uistinu počne da nastupa kao predsjednik, pomisliće da je predsjednik, a i neki drugi ljudi će pomisliti da je to i okupit će se oko njega. Tako da Vučić ne želi da reskira, da dopusti najmanju šansu da njegova samodržačka vlast bude ugrožena, stoga na vreme marginalizuje Vučevića, da i on i svi drugi znaju da u toj partiji niko osim Vučića ne postoji. Da niko dovoljno dobar ne postoji, pokazuje kampanja iz koje čini se ne izlazi, tvrde Đukić i Anđelković. Politička metodologija koju je usavršio daje Vučiću određenu prednost i moć, koja podrazumeva radikalne rezove do granice, anatemisanja najbližih saradnika, ne preza od toga da kada zatreba, abolira iste one koje je do juče držao na marginama, ukoliko proceni da će to podići rejting. On je Nikolića detronizovao. Nikolić je bio nesporni lider. Vučić je čak u ono vreme kad su se borili 2012. godine za pobedu na izborima, on je bio, mislim, neka treća violina, nije čak bio ni druga, mislim da je Jorgovanka bila pre njega, ali on je svojom veštinom, ali svojom hrabrošću uspeo da skloni Nikolića. Vučić ne dopušta da se stvore frakcije ili čak grupacije koje liče na frakcije, ali zato postoje klanovi. Postoji bezbroj malih lidera, malo većih lidera, njihovih interesnih grupacija koje se bore manje oko politike, više oko koristi koju politika nosi, oko sueta. Do kraja ove kampanje malo je verovatno da će Vučevića biti više od već viđenog. Po oceni analitičara, ovi izbori bi trebali da bar iskristališu realnu moć Vučića i SNS-a. Radic Stevanović, Televizija Nova.